Sinovima i kćerima naše svete crkve, blagodat, milost i mir od Boga Oca i Gospoda našega Isusa Krista i Duha Svetoga, uz radosni božićni pozdrav, mir Boži, Hristos se rodi. Rečima Logos postade telo, izražava sveti apostol i evanđelisti ljubljeni učenik Hristov Jovan, veliku tajnu naše hrišćanske pobožnosti. Onaj koji beše u početku, to jest od iskoni, kroz koga sve postade i bez koga ništa ne postade što je postalo. Onaj koji je život, Logo, Slovo, Reč Božja, postade telo kada nastupi po noća vremena, kako bi svim ljudima uručio daru usinovljenja i sve ih priveo i uzveo svom i našem Ocu Nebeskom radi spasenja i večnog života. Rođenje Gospoda našega Isusa Hrista je događaj koji ljudsku istoriju deli na dva dela. Na ono što se dešavalo pre njegovog rođenja, što razumemo kao pripremu ljudi za Mesijin dolazak, i na vreme posle njegovog rođenja u kojem